بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Nastavljam dalje da govorim o sudbini, to jest ono što se spominje kao qadar ili qada, posebno znači qadar u hadisu, a qada ima znači spomenuto u Kur'anu, znači Allahova odredba. I to odredba propisivanje sudbine, znači svega što će se desiti shodno Allahovom sveobuhvatnom znanju, znači svega od uvijek za uvijek. I onda to što se isto vezuje uz Allahovo stvaranje kao odredbu i isto naredbu, a onda što se tiče nas isto u to ispravno vjerovanje i vjerovanje da imamo slobodu misli, govora, rada, znači dijela i srčanih i jezika i ostalih organa, udova ili tako dalje. Onda, ovo je sljedeći ders iz ovoga ciklusa, a na početku sam spomenuo znači ono što su apsolutno najbitnije, najvažnije stvari za nas muslimane, to jeste ispravno vjerovanje u kader, bazirano na ajetima i na hadisima. I normalno, pošto su to jedini dokazi u vjeri, to sam znači učinio. Onda kasnije odgovarao sam znači ovim što su ekstremisti poznati po pitanju kadera, kao što su kaderije i džebrije. E sad imamo i dosta rivajeta gdje se spominju znači kaderije i džebrije i da su to nevjernice kao i ostali sektaši. Sad jedna grupa islamskih učenjaka, ovi muhadisa, to jesu i najveći islamski učenjaci, jer rekli smo da najveći fakisi nisu poznavaci fika, nisu fakisi, jeli, pravnici ovi, nego to su muhadisi, isto tako najveći jeli, poznavaci tefsira, Kur'ana, nisu mufesir, nego su opet to muhadisi. Jeli. Zašto? Zato što oni najviše tekstova znaju na pamet i najviše uče, dok ovi uzimaju ono malte nešto im je servirano, nisu se bavili hadijskom naukom, nisu hifsirali toliko, zato ima i dosta nedostataka i u fiku i u tefsiru ovih fakih, odnosno mufesira, koji nisu u osnovi muhadisi. Dalje, o tome sam prije govorio, ovdje samo podsjećam na to i još da kažem da znači, učenjaci smatraju da što se tiče ovih sektaša spomenutih imenom, da su samo vjerodostojni hadisi što se tiče havariđa imenom. A što se tiče znači, kaderija i džebrija, znači kaderija oni što poriču kader, kao nema Allahovog određenja pa su zbog toga kafiri, a onda ove džebrije što govore sve Allahovo određenje do te mjere da čovjek nema slobodu volje, što isto s njihove strane kufr i širk, zaista ljudi mogu i da pogriješe i da učine dobro djelo i da se pokaju i da budu oholi i tako dalje. Pa ovi islamski učenjaci kažu, iako postoji dosta tako rivajeta, da su to slabi rivajeti. E sad možda, jer je to čista istina što se spominje znači, u tome tekstu, možda kod nekih će biti da ima više rivajeta pa jedni pojačavaju druge. Ali kažemo da to nije uopšte problematično, jer detalje ovi ljudi, ovi sektaša znamo inače. Jel, nisu oni pojavili samo u ovome umetu, kao što sam prije napomenuo, nego vas da su bili ljudi koji se tako opravdali jel, svojim zlodjelima. Zlodjela sve pravdaju znači, prisilom džebrom, a isto tako ovi drugi sva zlodjela pravdaju da nije uopšte ništa ni propisano, tako da ne moraju to dobro ni da rade, tako kad ostave to dobro čine tako zlodjelo, kao ostavljanje obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, što i to izvodi iz vjere. Znači, rekli smo da čovjek postaje kafir činjenjem kufra i mušrik činjenjem širka i otpadnik činjenjem otpadništva, tako isto je čovjek i mušrik i otpadnik i kafir ako ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. I taki će biti bačen u džehennem ponižen i to isto znamo iz Kur'ana. Pa je ono u islamu, jeli, obožavaj Allaha i ne čini širk. Nije samo obožavaj Allaha. Može se to drugčije reći, kao što imamo u Kur'anu, da se Allah subhanahu wa ta'ala obožava iskreno. Pa onda, znači, to isključuje sve vrste novotarija, sektaštva, partijaštva, mezhebaštva, otpadništva i tako dalje. Znači, ima to razilaženje kod učenjaka, da li se ovi spominju imenom, znači, kaderije i džebrije, ali tekstovi su potvrđeni znači i drugim ajetima i drugim hadisima. Ovdje znači ne mislim samo ajeti
dio Kur'ana nego inače, znači kao znak, kao bilo šta što se kroz historiju desilo, jer znamo da ajet neka znači čudo, neka znači znak, a neka znači dio kur'anske sure, to nije ono stih, jel? Jer su u arapskom rekli smo abijat stihovi, a ajat su znači ajeti. Dalje, približavam se završetku znači ovoga ciklusa predavanja i sada idem na neke pojedinačne njihove izjave ili izreke. Nešto slično imaju znači ove kaderije, nekad ove džebrije, a nekad ovi inače, ovi sektaši, ovi nevjernici između njih, jer ima tu puno džahila i obično ti džahili oholi ne zaustavljaju se, znači nema da ne zna ili da njoj nešto nije jasno i to, nego odmah drmne, bubne priča i tako dalje. Možete vidjeti tako neke debate, a to je nažalost vas da tako bilo, a vas da će i tako biti, bit će takva je priroda ljudi, da neki od ovih daija bude optužen za neku stvar. Je li rekao, nije li rekao, je li rekao kufr, nije li rekao kufr, i onda vidite kako se hiljada ljudi maltene u vidu ili pisanja ili ono držanje nekih predavanja ono pojave sa slikom i od muški i od ženski, je li? Snime se i stanu u njegovu odbranu toga, na primjer. A što se tiče onih što komentarišu po raznim ovim medijima, i to Allah najbolje zna, ovi su poznati ljudi, pa nije možda pretjerano reći, ni stotine hiljada ljudi odgovaraju na to. Jer ne bave se ničim drugim, šta ćeš? Oni govore samo ono o islamu. Oni ne pričaju islam, znači ajeti, hadisi, to, nego njihova su predavanja i govore o islamu uopšte, jer nema ono, lako se čita Kur'an, ovo su tedžvidska pravila, ovo su predavanja o tevhidu, o šehadetu, znači o imanu, onda je ovo o dijelovima imana kao o melekima, o sudnjem danu, o kaderu, nema to kod njih. Nego ovi komentarši pričaju šta je više ovaj učenjak rekao, više oni ne dolaze ni sa pričom, znači nema više ni o tome govora, da se ono o islamu priča, ako što kafirin ulažu, pričaju oni samo o islamu, jer ne pričaju ovako je ajet, ovako je hadis. Nego sad ću početi da pričaju, znači šta je rekao ovaj, više nije ni tome, nego sad ko će ga odbraniti, ko će ga napasti. I onda vidimo kako se neki ljudi različito pale na takve neke učenjake, na neke daje. Ako iz njihove države, to im igra ulogu. Ako je bogat, ako je ostvario nešto, ako je osnovao neke fakultete, univerzitete i tako dalje. A to mi muslimani možemo provjeriti, kao što ti trebaš, na primjer, da provjeriš mene, ja mogu da provjerim tebe. I da se provjeri neka priča ili istinita, da se provjeri je li neki rivajet vjerodostojan, znači pitaju se učenjaci, rekli smo, u islamu je ono iz Kur'ana, pitajte učenja ako vi ne znate. Normalno ne može se to odmah uraditi, jer trebaš imati predznanje. Moraš imati islamsko predznanje da bi pitao učenoga uopšte. Da bi znao, znači, postaviti pitanje i da bi znao razumjeti odgovor. To jeste da bi znao, kad ti on odgovori, da znaš šta su tu dokazi, šta nije. Pa onda moraš i znati, da prepoznaš ko je taj učenjak. Znači, ima neko predznanje da bi uopšte došao čovjek do toga nivoa da pita nekoga o nečem. Ali ne možeš promašiti, znači, fitrom, prirodom, znači tim, takozvani moralnim kompas, ne možeš nikako provjeriti. Kad se ne može promašiti, znači da je objava Kur'an i Sunnet. Ne možeš to promašiti nikako. Ili najmanju ruku ne možeš promašiti, znači da čitaš Kur'an. Pa ćeš tu naći, znači, stotine i stotine hiljada, jeli, informacija. Ovdje sad nije bitan broj, ovo govorim kao stotine hiljada, kao jako veliki broj. Jer ima neko predznanje za sve. Tako isto vidiš ih da brane neke ljude, a mogli su jednostavno da otkriju, da vide, znači, šta ti ljudi govore, nego to je sve uopštena priča. Sluša se nečiji drs od sat vremena da se zavoli osoba i tako dalje. Ili se nečiji drs od sat vremena sluša pa se taj zamrzi. Ovaj se voli bez razloga, ovaj se mrzi bez razloga. Ima tu pomiješani stvari. Onda ti ljudi nije čudno što pričaju i što govore. Oni su neuki ljudi, znači ne moraš imati za nekoga 10, 15, 20 godina priče o vjeri. Ono o vjeri, ne govore vjera, tako govore, nego o vjeri priča, da se ispostavi da ne zna Kur'an čitati. Taj brat ili ta sestra. Navodno imaju neke važnije stvari. A ja sam navodio primjer od ljudi što eto provjeravaju hadise, a ne zna čovjek sufaru, ali provjerava vjerodostojnost hadisa. Ne zna sam kako, na kom jeziku, kako se to čini. Znači, tolike neke ludačke izjave kad čuješ od ljudi što se ne šale, što su ozbiljni, jednostavno zato se ne može odgovoriti, toliko ima prepreka da nije normalno na to odgovarati, jer se ne slaže ni s čim tu što je rekao ili što je rekla. Znači, nema ni jedna stvar, znači, to su tolike ludačke tvrdnje, da se jednostavno ne može odgovoriti ni takvim ljudima, niti ulaziti u takvu debatu i takvu diskusiju, niti odgovarati na takve stvari.
Pa sam dao neke primjere toga od prije i tako dalje. Ovo bi sve bilo, znači, uvertira što se tiče govora i ovome kaderu, jer isto kao što o svemu pričaju ljudi tako bez znanja, pričaju i o kaderu. I onda sada spomenem jednu od njihovih dalje tvrdnji ovih nevjernika po pitanju kadera, je, a to je da ljudi budu obavezni da polažu račun za ono što su radili, navodno kod njih je to nemoguće. Kao nemoguće. Pa to su toliko ludačke tvrdnje. Znači, da i to malo tane ne može se, ali pošto je to opet od te klasične literature islamski učenjaci su pisali, znači Allah najbolje zna hiljade i hiljade knjiga odgovarajući na ove stvari, pa možemo mi, znači, da to u nekoliko stranica ili u jednom satu da kažemo, znači, te glavne stvari, znači oni detaljno pišu tomove i tomove knjiga i tako dalje. To su tvrdnje, znači, ovih nevjernika. Iako, znači, znamo iz Kur'ana i sura Al-Bekara da nas Allah subhanahu wa ta'ala neće zadužiti onim što ne možemo podnijeti, da nemamo mi žestoke i teške zakone i propise kao što se spominje u suri Al-Hajj i tako dalje. Isto kao što nam je naređeno da vjerujemo. I to u šta da vjerujemo? Ono se spominje u Kur'anu, u suri An-Nisa, jeli, o vjernici, vjerujte. Pa se spominje u šta trebamo da vjerujemo i to su one stvari od imana, jel, spomenute tu. Minus ovo, posebno o kaderu, to se spominje u hadisu, a inače govor o kaderu ima u brojnim surama, između ostaloga i u suri An-Nisa, o kojoj isto govorim, ali spomenuto i ranije. Pa, dešava se to što se dešava, znači da se oni suprotstavljaju jasnim ajetima i hadisima, izvlačeći neke, znači, nejasne stvari ili spominjajući neke manje jasne ajete ili hadise za to svoje, što vjeruju za to svoju tvrdnju. I problem je normalno što ne baziraju svoju vjeru na Kur'anu i na sunetu, ko što mi, nama je dokaz u vjeri svaki ajet i svaki hadis, ne treba se dokazivati. Kod njih nije to, kod njih prvo će nešto vjerovati pa će tražiti dokaze za to. Ako neko od njihovih sledbenika bude pravio neki otpor ili nešto, inače ako ne radi, samo ono bude, rekao sam ti ja, šta pitaš ti, zar se meni ne vjeruje i tako dalje. Znači ima oholost, ta doza oholosti, eterno sroza od jednom, jel? Toga se mi trebamo paziti, jel? Ne moraš ulaziti u diskus, ne moraš sa svakim pričati, ne moraš se spuštati na taj nivo, ali nemoj, ako već uđeš, nemoj biti onda ohol. Jer mi moramo slijediti sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, vidimo kako bi on nešto rekao i kad bi ovi dali odgovor ne bi on uopšte nastavljao na to. Možemo mi da odgovorimo. Ne znači da mi ne slijedimo sunet, nego ima njegova posebnost. Pa da mi objasnimo, da mi kažemo s takim ljudima je pričano tu su hadisi, tu su ajeti, ovdje su diskusije i tako dalje. I toga ima. Inače Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vidimo, odustaje odmah. Čim ovi kažu neku stvar, znači džaba je tu više pričati. Kao oni židovi što su povjerovali njemu da je to tako ko što kaže, pa kaže što vas sprečava da prihvatite islam, kaže oni ubili bi nas židovi vamo, ne bi mogli od njih. A bili su drugi židovi koji su prihvatili islam, pa ovi nisu smjeli da ih napadnu, zato što su sad muslimani, pa i muslimani brane. Znači nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao kako to, kako vi drugi, znači to je suvišno da on kaže, to možemo mi spominjati jedan drugome i tako dalje. I tako dosta primjera, ali i za kršćane kad su došli pa povjerovali i tako dalje. I onda i ti koji shvate i razumiju istinu, površni su to ljudi, znamo, znači iz Buhari isto onaj događaj onome Heraklu tamo što je povjerovao, što je mu jasno bilo da je Muhammed s.a.v. Allaho poslanik, ali to njegova priča, ja bi otišao do njega, ja bi ga sreo, ono, znači to je sve površno shvatanje kod njih, uopšte nije kod njih vjerovanje, ubjeđenje o poslanicima, o vjerovjesnicima što je kod nas. Što sam ja, ono, između ostaloga držao jedan ciklus predavanja o poslanicima i vjerovjesnicima, kod nas je to mnogo veća stvar. Jer nije čudo kad pogledaš njihove knjige, oni su poslanici, znači Allaho vjerovjesnici bili maltene najgori ljudi. Otpadnici neki, čisti, neki tamo bludniče, neki, znači, čine zinalog, neki prave djecu svojim čerkama, pjandure, goli hodaju ovako onako, znači to je kod njih. I kod njih, znači, ne znači to ništa puno. Šta je to kod njih? Kaj je taka njihova knjiga? Kad nema nikakvog tu, jeli, pravila ni nikakve posebnosti kod poslanika, nego, znači, mogu najgori ljudi biti, mogu otpadnici biti. Kako onda vjerovat čovjeku koji svako malo može postati otpadnik? To što je nemoguće, znači, nije racionalno, nije normalno. Nikako takvo ubiđenje imati, jel? Ali šta ćeš, vezuju ih njihove knjige, pa onda moraju, jel? Moraju lagati sebe kad ih lažu njihove knjige. I kad prihvataju i vjeruju u laž. Dalje. Onda je bilo tih, znači, Džebrija, jer ovo je pretežno njihova, znači, osobina. Jer oni, ono,
tvrde glavove u njih da su ljudi prisiljeni, da nemaju slobodu nikakvu, ničega. Pa onda šta god urade od zlodjela, oni kažu to nema veze. Znači, od kufra, širka, ništa, to nema veze. A što se tiče ovih kaderija, pošto ne vjeruju u Allahovo određenje, nikako, onda smatraju da ljudi mogu da čine isto ta zlodjela i kufrovi širko, je pošto navodno ništa nije naređeno. Pošto navodno ništa nije određeno. Nigdje, nikad. Jer mogu oni nekad reći, pa jeste u svemjeru, pa jeste u kosmosu. Pa onda imaju ovi zakon, ima halal haram. A jeste li to vama? To je poznato i kod ovih sufija. Znači, da ovi njihovi velikani proglase sebe ovim svecima, jel? Prvo, da je neko evlija, može biti Allahov evlija, može biti šeitanov. Pa Allahov evlija znamo, to je jednostavno iz Kur'ana i sura Yunus, jel? To su oni koji vjeruju i koji se Allaha boje. Pa to je jasno, znači ispravno vjerovanje, znači bazirano na Kur'anu i sunnetu. A što se tiče bogobojaznosti, da uradiš ono što ti je naređeno, da ostaviš ono što ti je zabranjeno. I sa što više toga radiš, onda već ima, jel? I bolji musliman čovjek. To je sasvim jasno, nema tu nikakve sumnje. Kod njih je drugčije, kod njih je drugi koncept. Ti neki sveci, u njih postoje, u nas ne postoji taj koncept nikak. U nas, ko vjeruje i zagovara to, takav je kafir. Ko se proglasi svecem, kod nas takav je kafir. Nema sveti ljudi. Nikako. Nema bezgrešnih ljudi. Nikako. Ima sveti duh, Ruhul Kudus se spominje u Kur'anu, ali to je znači Džibril. A meleki ne mogu da pogreše, to je tačno. Ali opet, ljudi koji su iskreni vjernici bolji su od meleka, jer je melek ima naređen da učine seždu Ademu alejhi selam. Iako nije bezgrešan bio. I tako dalje. To je samo jedan aspekt toga, inače ovo mi se može normalno, alhamdulillah, pričati mnogo, mnogo više. Satima, danima i tako dalje. O svako ovome detalju. To jeste prava vjera, da imamo toliko puno informacija. Toliko puno upute, tekstualne, znači, informacija. Pa ovi neki, znači, govore da taj što počne grijeh, zlodjelo, kufr, širk, otpad, ništa, bilo šta, da ništa drugo ne radi nego ono što mora. To što je uradio, jednostavno primora na to, nemoguće da uradi nešto drugi, niti da bude zadužen, reći, nema polaganja računa kod njih onda. Da, znači, vidiš kako sa jednom ovom izjavom, odbijanjem vjerovanja u kadar, a posebno se ono hadis spominje, znači, da vjeruješ šta ima, kad odgovara Muhammed sa Selim Džibrilu na pitanje, kad je došao u formi čovjeka, jel, pa da sahabi mogu čuti, postavlja najvažnija pitanja, i onda je Muhammed sa Selim dava odgovore na to. I spominje se, znači, da vjeruješ, pa spominje pet stvari, pa onda prije nego što spominje šestu stvar vjerovanja u kadar, kaže ponovo i da vjeruješ, znači ponovi glagol i da vjeruješ. Jer vidjeli smo ovdje, ako čovjek zglajza po pitanju vjerovanja u kader, a to mora se namjerno desiti, jel? Može neko nenamjerno nešto pogriješi, da promaši, jel onda čitaš Kur'an pa vidiš da nije tako ko si mislio. To je jednostavno otkloniti od sebe. Sve ove glavne temeljne istine, ove stvari o kojima ima najviše informacija, tu se najlakše može doći do istine. Tu se najteže može pogriješiti. Tu maltene ne može čovjek da pogriješi, ono da se ne može ispraviti nikako. Da je odmah to čisti kufar, širka, čovjek čita navodno Kur'an i sunet svo vrijeme. To je nemoguće. Dalje. Pa kad pogriješe tako po pitanju kadera, onda vidiš da odbace hiljade ajeta, hiljade hadisa, znači. Jer ako nema zaduživanja ljudi, ako nema polaganja računa, ako nije niko odgovoran, onda nema, znači, sudnjega dana, nema oni dešavanja na sudnjem danu, onda nema, znači, ni potrebe za sudnicama, ni potrebe da se sudi po Allahovom zakonu. Šta sud kad je već presuđeno, kao? Šta sud kad je to kosmička odredba, tako, znači, zakoni što vrijede u svemiru, u kosmosu. Možda će oni reći da je Allah to dao, jel, i to kaže, ništa to onda. Znači, jednostavno, to se odbija. Neće možda oni tako to reći, neće oni to priznati. Ali, zar očekuješ od nekoga koji je nevjernik da kaže, ja sam nevjernik, ja se držim ovoga, idem u džehennem vječno za uvijek. Neće niko to reći. Nego baš suprotno, tvrdi će da su oni najbolji vjernici. Da su svi drugi zabludi, da ništa drugo nije istina nego to što oni govore. I tako dalje. Znači, oni totalno negiranje šarijata, islamskog prava, totalno znači. Mogu oni reći da nije tako. Rekli smo što se tiče kaderija, ne vjeruju Allahu kadar. Onda mora neko drugi da je kadar dao. Mora neko drugi da je odredio to. Da je to neko drugi propisao. Onda to pripisuju ili šetanu ili nekog drugoga Boga uzeli su za Boga. Izmislili su neko drugo božanstvo. Nema druge. Neće on to reći. Ali to jeste faktički. To je tako. Jel? Tako isto vi. Pa sam naveo to što se spominje po pitanju zaduživanja ljudi i u suri Al-Bakara i u suri
Hadž znači da nam ništa nije teško propisao vjer, isto tako da Allah nikoga ne opterećuje preko njegove mogućnosti, jer isto tako Allah nikog ne zadužuje više nego što mu je dao. Znači i sure Talak isto iz prevoda značenja, to se može shvatiti. Dalje, oni uzmu, na primjer, ajet spominju u suri Al-Kahf, onima čije su oči bile koprenom zastrte, dao dokaze mojim razmisle, onima koji nisu htjeli da išta čuju. Znači, spominje se ono u Kur'anu isto, oni znači koji ne vjeruju, pa neki kažu oni koji neće da vjeruju. Pa nije bitno, znači, ili neće da vjeruju ili ne vjeruju, zato što neće da uče ili ne vjeruju, zato što neće da čitaju ili ne vjeruju, zato što ih nije istina, oni ne vjeruju. Iz kog god razloga, oni su kafiri. A normalno, neki od njih kad čuju istinu i kad vide, onda neće da vjeruju. Ima i takih, ali nisu i takih. Ima onih što su u gafletu, što ih ne interesuje ništa. Pa su kafiri zato što neće da saznaju, neće da nauče. Pa onda, oni su isto govorili da smo mogli da čujemo, znamo i Surel Mulk, jel? Ili da smo mogli da čujemo, ili da smo mogli, kaže, da shvatamo, to jeste da koristimo akal, pamet, jel? Ne bi kao ovdje završili, ne bi u džehennemu bili, tako dalje. Pa, znači, nije problem ako neko ne čuje, ima problem da ne čuje nikako. Ne može da čuje, ali može recimo da vidi, može da pročita, nauči se oni znakovi, jel? Ili možda bude neka operacija da nešto čuje, jel? Ili ako neko ne vidi, može da čuje pa da shvati istinu, znači, nije obavezno, jel, da vidi nešto. Ima i tako. Kod ovih, znači, oni se pravdaju i tim. Ima, znači, prvo njihova doza pravdanja. Kao mi nismo mogli da čujemo, da shvatimo. I zato nismo krivi. Hoće da kažu, nismo krivi. A onda ima ono isto što se može shvatiti. Znači, ali malo će od njih reći to. Kao, mogli smo u stvari, ali da smo htjeli, hoće reći. Kao, mogli smo mi u stvari da čujemo. Nije pitanje da nisu naši, da razum nije bila, da nije bilo pameti tu i da nije uho radilo. Ili ovi slušni aparat. Bilo je svega toga, nego nismo htjeli, drugim riječima. Ali imaju nekad tu dozu pravdanja, znači, i tako dalje. Pa, što se tiče ovakvih vrsta nevjernika, sigurno imaju ono što se spominje u suri Hud, odnosi se na nje, znači, da će im patnja biti dvostruka, dupla, udvostručena. Jer nisu htjeli da, nisu htjeli da čuju, nisu htjeli da vide. Znači, pa, to je to, jel? Za bolest čovjek nije griješan, bolest. Ali nije to bolest, oni tvrde da je bolest. Znamo kako oni, znači, svoje vrijednosti mijenjaju, recimo, ono, prvo su donijeli odluku da većina odlučuje, jer prije nije bilo tako ni kod zapadnjaka, ni kod istručnjaka, nego je bilo da određuje Neđaši, da određuje faraon, da određuje car, da određuje kralj i tako dalje. On i njegova porodica ili on sam, to je tako bilo. Pa su onda došli do toga da određuje većina. Pa većina je bila bazirana po onim knjigama, pogotovo kod židova i kod kršćana, da se ovi homoseksualci ubijaju. I to je iz Biblije, znači, poznato. Isto za pronevjeru braka, isto ubijanje. Kasnije se došli do toga da nema to veze. Smatraju to nemoralnim, ali tolerišu to. Pa onda su i proglasili, recimo, ove homoseksualce bolesnim. Pa su neki homoseksualci to i prihvatili. Ovi sodomiti da u redu bolesni smo, ali onda imaju, znači, šanse za seks i za uživanje i tako da, tako da i niko ne proganja. Pa onda ne smiješ i diskriminirati, ne smiješ biti protiv njih, znači ne diskriminirati ko nekoga drugoga, nego, znači, ne smiješ ništa protiv njih govoriti. Pa su onda poslije toga došli sa pričom da oni u stvari nisu ni bolesni, jer nisu oni bolesni, onda su došli do toga da su oni u stvari genetski bolji od ostali ljudi. Da su oni sad genetski bolji i traže neke znakove, navodno ako ima neki duži prst neko na ruci ili eventualno da ima neki gen za homoseksualitet, iako je izmišljen taj rezultat, izmislio ga jedan sodomit, jedan peder ga izmislio, kao on je naučni i on je navodno našao taj gen za homoseksualizam, normalno to ne može da bude. Ne može biti neki nasljedni gen koji uništava nasljednost. Jer ako je gen da će neko biti sodomit, onda taj praktikuje sodomiju, onda nema, ne rodi ta lezbrejka nikad dijete, jer ima ženu, partnera, jer i taj sodomit normalno ne može da napravi trudnog i da zatrudni ovaj njegov partner, peder, drugi, onda oni moraju da izumru. A po toj teoriji ne može taj gen da se razvije samo u jednoj generaciji i da nestane zajedno s tom generacijom. Znači, teoretski nemoguće. Ali ovo opet neka druga tematika.
Ali mi, znači, i to povezujemo s kadrom. Ne može to tako da bude, znači. Jer mi možemo da pitamo, znači, za dokaze. Ako predoče dokaze, mi ćemo da vidimo uopšte jesu li to dokaze. Mi ćemo da testiramo, da gledamo to, znači, da proučavamo to, da vidimo jesu li to dokaze. Za svaku stvar. E sad, što se tiče vjere, u islamu su dokazi ajeti hadisi. Tako da su muslimani složni. Ne trebamo nešto tražiti, ni neke tajne skripte i neko tamo tajno znanje i neko nije dokučio, neko ima bolje uređaje, bolje mikroskope i bolje teleskope. Ne može to, nije to ušte tako. U islamu je mnogo brže i mnogo lakše doći do istine. Zato što pre sobom imaš sve ajeti hadise. Znači, preko interneta besplatno. Znači, tu su knjige i nemaš nikakvih, znači, problema niti opravdanje da se dođe do znanja. Onda, isto tako kao što spominje u Kur'anu, onima, znači, kao oni ispred kojih iza njih smo pregradu metnuli na oči, im koprene stavili, zato oni ne vide. I sura Jasin, pa su oni pravdaju ovim, kao to je stavljeno tako, i oni se pravdaju, znači, kao što su inače govorili, kao ako vjerujem, Allah mi je dao da vjerujem, ako ne vjerujem, opet mi Allah naredio da ne vjerujem. Znači, tako dalje. Pa je ovo sve lako objasniti, lako shvatiti, jer mi ne znamo šta je Allah odredio i propisao, ali mi znamo ono što je šerijatom došlo, da će vjernik u dženet i da će nevjernik u džehennem. To se zna. Zato ne treba govoriti inša Allah kao da se ogradi čovjek, eto, mislimo da je tako, pa Allah najbolje zna. Ne, to je već rečeno, to i mi znamo, to moramo da znamo. Moramo to da potvrdimo, to je došlo ajetima i hadisima. Nije to nešto što se govori Allah najbolje zna. Allah sve najbolje zna, nije to upitno uopšte. Ali ove stvari znamo i mi jer Allah tako rekao. I nema promjenu u tome. Pa su onda krili, znači spominju ovako ove ajete, onda se kriju za svoje nemoći, nemogućnosti shvatanja i tako dalje. Ali ako ovo dobro, ako ovo istina, a oni vjeruju da je to istina, zašto ne prihvate druge ajete? Po pitanju ovoga isto i hadise, pa će onda biti jasno da nema kontradikcije. Pa su, znači, suprotstavljali jedan dio ajeta drugim i to ono što je zabranio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako su neki ashabi počeli tako neku diskusiju, pa im je to zabranio i tako dalje. Te sam rivajete navodio već od prije. Tako da, oni jednostavno ironiraju one ajete gdje se naređuje da se čini dobro, da se ostavlja zlo i tako dalje. Da se razmišlja o Allahovim ajetima, da se čitaju i ajeti, znači da se čitaju hadisi, da se slijedi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će znati šta je ispravno, šta je na pravom putu i tako dalje. Zaista nije isto halal i haram, dobro i loše, jel? To svak zna normalan. Ne mora neko puno znanja da ima, samo da je čovjek normalan, jel? Jer hoće oni, znači, odbace ovim i naredbe i zabrane i odbacuju, znači, i obećanja nagrade i obećanja kazne ili nekad upozorenje na kaznu. Ništa, znači, kod nje ne znači, ni zahvala, ni kuđenje nečega, ništa nema, znači. Zato među ovim ljudima nikad nećeš naći neke vrhunske učenjake, ni u čemu. Ni u čemu, znači. Da su neki vrhunski učenjaci. To su izuzetci neki koji su nešto znali pa kasnije zglajzaju radi nekih projekata, radi nekih para, radi nečega ima, tako je. Jer nemojmo zaboraviti da imaju ljudi koji vole da se pokažu. Znači, to je jasno iz onih hadisa, znači, onaj muđahid, onda onaj učenjak, onda onaj filantrop, znači onaj dobročinitelj što je davao puno imetka i tako dalje. Svi su radili, znači, ta dobra djela koja su potpuno dobra. Znači, ovaj učenjak govori istinu, nije džahil. Ovaj, znači, muđahid iskreno se bori sa muslimanima protiv Allahovih neprijatelja. Nije, znači, munafik s te strane. I ovaj isto što dijeli metak, od halal imetka dijeli u halal svrhe. Nije, znači, munafik sa dijelima spolješnjim, ali jeste nijetom. Ovaj radi da kažu da je dobročinitelj, da dijeli, ovaj kaže, ovaj radi, znači, da kažu da je učen, a ovaj to čini da kaže da je hrabar. Pa, znači, kao što znamo iz hadisa, bačen u džehennem licem naprijed. S njima se rasplamta ili rasplamsa džehennemska vatra. To su najgori tipovi munafika. I nemoj zaboraviti, znači, da ima takih i šejhova, i daija, i dobročinitelja, i učenjaka, i muđahida. Ništa nema to nepoznato ni čudno tu. Tako i ovi isto, se tiče kadra. Ovi su još gori. Po nečemu su ovi još gori što se tiče kadra. Znači, niti imaju znanje, niti imaju borbu, niti imaju to da dijele imetak, jel? Nego prodaju, znači, vjeru
Volili bi da imaju svoje ratnike, da ih koriste protiv svojih neprijatelja, a vole da se njima daju pare, ne da oni davaju, da oni dobiju to. A onda svakako i vole da se govore da su oni učeni, da imaju svoje ljude koji će ih zastupati itd. Tako da, ovi poriču, znači, jedan dio ajeta, odbacuju, znači, uzroke, radi svoje nemoći ili nesposobnosti, tvrde da to nije ni propisano, da se to ne treba raditi, tako dalje. Radi svojih slijedenja strasti, samo to zanemare, napušte to dijelo ili proglašaju to izmišljenim i tako dalje. A znamo iz Kur'ana, jeli, da istina dolazi od Allah subhanahu wa ta'ala i sura Al-Kahf, jel? Od vaše gospoda dolazi istina, pa ko hoće nek vjeruje, ko hoće nek ne vjeruje. Znači tu se vidi da je data sloboda vjerovanja i sloboda nevjerovanja. Kao da, da odabereš šta god hoćeš, jel? Ali imaju posljedice. Gdje se završava i kako se živi. Znamo da se teškim životom živi, oni koji se okrenu od zikra, znači od upute, od objave, od vjere, ali ne odnosi se na sve. Neki od njih imaju prosperitet, neki od njih jako puno, dugo žive i veso, imaju zdrav život i zarade milijarde, ovi najskuplji valuta, i umiru sa milijardama. I uz velike počasti dolaze im ljudi iz stotine država, znači predstavnici na njihove pogrebe, njihove sahrane i tako dalje. Možda kod neki ljudi na njihove dženaze isto. Ali to ne znači da su oni na pravom putu od toga bili. To treba znati, to treba biti, to treba biti toliko jasno musliman da ubijeđen u to, da se ne mjeri tako. Da je vaga, znači, islamska, mizan, šerijatska, znači, baziran na Kur'an, na sunnetu, a ne na ljudskim masama i na pohvali što dolaze od mnogih, tako dalje. Pa, odbijaju ovi, jel? Jer je lako naći naredbe i obaveze. Spominje se u Kur'anu, hodočastiti hram, to jest obaviti hadž. Znači, dužan je Allah radi da obavi hadž svako onaj koji mogućnosti. Znači, ovdje je naredba da se hadž mora obaviti, čovječe. Da moraš biti hadžija ili hadžinica. Znamo, znači, koliko puta jednom u životu je. Ali kod njih ništa. Ako radiš dobro, ništa. Ako radiš loše, ništa. Ali to nije i s jedne i s druge strane. Jer ne bi tako niko mogao da preživi, ni psihički, ni fizički, znači. Nego ovi jedni, znači, poriču kadar da bi mogli da ne rade ibadete. To je glavna stvar. Da ostave obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. To je glavno kod kaderija što se tiče poricanja kadara. Ne moramo Allaha obožavati. To oni tvrde. Ne želimo da Allaha obožavamo. To je to. A ovi drugi, da bi mogli da čine kufr, širk, razvrat, pokvarenjaštvo, kamata, varanje, laganje, podvar, oni kažu nema nego džebr, to jeste prisila. Prisiljeni smo tako da nismo krivi za zlodjela. Tako da neće jedni drugi spojiti oba dvije stvari. Ali pošto imaju oni kao i svi drugi sektaši i novotari, ovi partijaši, pretvaranje, imaju svi onu dozu takije, onda nije čudo. Nekad je kaderija džebrija, nekad je džebrija kaderija. To nas ništa ne čudi. Isto tako imamo brojne primjere gdje je došla naredba, nešto se čovječe mora raditi. A nastavak ovog ajeta što se tiče i sure Ali Imran je da je nevjernik onaj ko ne izdobavi hadž. Jer onaj ko je nevjernik nastavlja se dalje. Znači ovo je jedan od ajeta što učenjaci koriste da dokažu da je onaj ko neće dobavi hadž da je kafir. Jel? Jer ne može se biti musliman bez onih pet islamskih, niti se može biti musliman bez onih šest imanskih. Znači tu iman i islam idu zajedno. Nema imana bez islama, niti ima islama bez imana. Mada u nekim kontekstima ima ono šta je iman i šta je islam. Jer? Znači rekao sam i prije što se tiče Kur'ana, tu se spominje naš iman i njihov iman. Znači ima raznih imana tu, raznih vrsta vidova vjerovanja. Ima nama naša vjera, njima njihova. Ili vama vaša, znači ima naša vjera, ima njihova vjera, spominje se. Ima naš millet, ima njihov millet. I to se spominje. Ali nema
I naš i njihov islam ima samo naš islam. Ja. Dalje, isto tako iz Kur'ana, onaj koji ne nađe, dužan je da 2 mjeseca posti uzastopno prije nego jedno drugo dodirne, a onaj koji ne može, dužan je 60 siromaha nahraniti. Znači ima kefaret, ima iskup da čovjek radi, znači naređeno. Ovo sasvim jasno, znači ove ajte, što se tiče islamskog prava, fika spomenuti ovim, znači što imaju problema s ispravnim vjerovanjem u kader, jel? Isto tako iz hadisa. Obavljaj namaz stojeći ako ne možeš, tako onda sjedeći. A ako ne možeš ni tako, onda ležeći na stranu. Jel? Znači iz ajeta iz hadisa znamo da ima čovječe da je nešto naređeno, da se nešto mora raditi. Ako ne možeš ovako, možeš na drugi način. Jel, tako dalje. Ako nisi dužan da davaš zekat, onda ga ne možeš dati. Znači moraš imati ona, jel, nisa, moraš imati onu jednu određenu količinu imetka godinu dana kod sebe. Da bi uopšte bio od tih koji je podložan i koji treba da da zekat. A s druge strane, ako si toliko, na primjer, siromašan, pa se možda tebi treba dati zekat. Onda normalno nisi obavezan da ga daš kad imaš pravo da ga dobiješ. I tako dalje. Ali ovo što se tiče namaza, tu nema izvinjenja tu da se ostavi namaz. Pa nas Allah subhanahu wa ta'ala ne zaduži onim što se ne može, znači učiniti, što se ne može izvršiti. To u nas nema. To ima u knjigama ovih drugih. To ima u Bibliji tako. Da će dobiti teške zakone, ono što ne mogu da slijede, doslovno tako, ali kod nas nije to. Isto tako, bolesni ljudi, invalidi, ovaki nisu obavezni da peru ruke i noge oni koji ih nemaju. Jel? Isto hrom, bolestan čovjek, jel? Ne mora da ide u džihad u borbu, slijepac isto ne ide u borbu, ne mora da ide u džihad, jel? Može da radi neke druge stvari. Recimo, ako će da pomogne, može i slijepac pomagati u džihadu, ali ne ide da puca ako ne vidi čovjek. Jel? Ali može isto i da puca, dovedu ga tamo i topovi su te okrenuti i potegni ovo, pricni ovo dugme i ono leti. A tu su drugi ljudi koji su to naciljali. Znači može i to, može i tako da dobije nagradu. Zašto je bitno to ispaliti? Spominje su ono u hadisima. Ko pali jednu strijelu na Allahovom putu, zagarantovan mu je dženet. Ono, to je jedan od onih uvjeta ili oni što se spominje, ili oni uzroka ulaska u dženet. Jel? Bolje rečeno uzroka, znači. Može se desiti, jel? Ima dosta takvih stvari, jel? Nešto se kaže, a ima nešto što se uradi, jel? A ima ona i kombinacija, oni 4 stvari, ako čovjek uradi jednom danu, ko što znamo da radi u Bekra djela, ono. Pa tako spominjemo te neke stvari, znači nama je otvorna ta vrata, se to može raditi, jel? Nije to, znači, ni nama nemoguće. Znači, ko ne može nešto da radi po islamu, ne može da radi, onda je opravdan po islamu, jel? I dobio je čovjek dozvolu i da počinje kufr pod prisilom, jel, da se spasi i tako dalje. I neke stvari budu zabranjene, znači zabranjene, ali su pod propisima darure, u nuždi su dozvoljene neke stvari. Zato imaju propisi, nije sve dozvoljeno ni u daruri, niti je sve dozvoljeno ni pod ikrahom, jel. Ali imaju stvari koje jesu. I tako dalje. Znači imamo princip islamski, boj se Allaha koliko god možeš, jel. Bojte se Allaha koliko god možete, znači to je ispravno i normalno potpuna nagrada. Ovaj, kad je zdrav bio, klanjao je, znači kao što se ono uobičajeno klanja, jer onda ako nije mogao sjedeći, onda ležeći i tako dalje, znači potpuna mu je nagrada, nema da je umanjeno. Kad je spriječen, nije kriv, jel? Tako da neke nesposobnosti ovdje ljudi što imaju, znači što se vidimo iz ajeta, iz hadisa, to nije zato da što su ljudi nesposobni, da nema teorijske šanse za to, nego jednostavno privremeno, recimo. Čovjek bolestan ili čovjek star i tako dalje, onda jel, ko ne može da posti, ne može da posti. Jel. Posti kad može, ako ne može ni to radi duboke starosti ili zato što je dobro bolestan, onda ima kefaret za to. Jel. Umjesto posta, šta da se uradi? Pa sam navodili smo te ajeti hadisa, to su zasebna predavanja, o tome sam govorio u predavanjima o postu i tako da navodio sam sve kakve vrste posta imaju i kako i zašto, jel, i tako dalje. Tako da neki ljudi možda će se pitati, pa kako onda, to je tako jednostavno, kako su mogli da pogriješe, kako nisu htjeli to da shvate, kako. U tome jest,
što nisu htjeli, znači da saznaju, nisu htjeli da nauče. Jer ovo se ne može promašiti. Pogotovo što sam onim prvim predavanjima navodio direktno ajeti hadisa. Pitao ljudi Muhammeda sa selam je li određeno, je li ima kadar, kaže da ima. Pa je li ima prisile, ono vidi se iz nekoliko pitanja, vidi se iz odgovora, vidi se da ima čovjek i slobodu. Prema tome kako? Da nisu htjeli namjer da pogriješe, ne bi. Ima svak, zašto neće da vjeruje, zašto neće da prihvati istinu, ili polovično, ili ima, imaju oni svoje. A to se sve vrti oko dunjaluka, znači uživanje na dunjaluku i tako dalje. Malo i oni koji samo nešto radi, izmišljaju, eto, ubjeđen je u to. Ne, ima pozadina za to. Ima i kako. To se može i kod nas vidjeti na nekim bezazlenim stvarima. Ljudi su se pitali zašto onome prošlom sistemu, recimo komunjara dole na Balkanu i tako dalje, zašto se to desilo da ljudi nisu ono kad su pravili fabrike ili vojske, ono što nisu radili, ko su radili ovi recimo zapadnjaci koji imaju bolju, jaču vojsku, a mnogo manje košta, efektivnija i najmodernije oružje. Pa onda su kod nas došli i izmislili, kaže, treća vojska nekad, treća četa u Evropi, neka treća četa u svijetu. Kad pogledaš, ne može, nije mogla Jugoslavija 30-a biti. Od koga su to jači u Sloveniji? Od Amerike, od Sovjetskog savza bili, od Njemačke, od Francuske, od Kine, od Indije, od Pakistana, od Turske, od Brazila, od Kanade. Od koje to zemlje Jugoslavija bila? Među najslabijim su bili. Hajde, možda bi mogli Rumuniju pobijeti ili Albaniju. Koga bi još mogli pobijeti? Austriju, jel? Vojno. Ne znam, odakle je ta priča. A to je, znači, sa lažima se dolazi. Kao toliko armija košta, svaki čovjek mora ići u vojsku, bez veze se ide. A zašto? Pa to je Tagut glavni imao kao svoj adut. Imao je vjernu vojsku njemu, kad na nešto treba da je isuče ako treba. I onda, zašto u fabrike one isto toliko ljudi mora da je zaposleno, recimo? Zaposle 2000 ljudi u fabriku, a dovoljno je 700 ljudi. Pa to je znači zaposle ljude da nema nemira, zaposle ih, smanje male plate budu, nabiju inflaciju, a to je poznato, jel? Što je veća inflacija, to je manje nezaposlenost. Jer to je lako onda, zaposli ljude, svaki dan skuplje cijene maltene, stalno ne nule meću, sjećate se prije. Odeš s nekim ljudima što si mislio su ti prijatelji, hajde ono da ih počastiš pitom, izvedeš ih na burek. I ono, da kupiš 7-8 desetak bureka, 20 milijardi plaćaš. To je ono samo bilo u jeziku. Stvarno bila kad razmišljiš malo. 20 milijardi je, 20 milijardi. 20 milijardi košta bolan 10 bureka. Kako boj jedan burek 2 milijarda košta? Kad pogledaš samo ove neke druge valute, ću 2 milijarda čovječe. Čeće 2 milijarda, kako je to slaba valuta. Ali zato što stalno nula dolaze. I to su te, znači, malverzacije i te igre, znači, s ljudima. Kad imao je kod nas svak posao. Jes, ali si za bagatelu, bolan, za džaba si radio. Moglo se, kaže, prije, jes, zato što si mogao krasi, pa oni to tolerisali. Kradu, svi pa kradi, hajde. Čopni malo tu na crno i radi tu i onda eto tako. Prema tome, nađu oni neki način da prežive. Tako i konkretno ovdje, ako se govori o ovim što su namjerno nevjernici po pitanju kadera. Jer ovi što zagovaraju džebr, kao džebr je znači prisilu, oni su nevjernici u kader. Zašto? Ne vjeruju ispravno u kader. A jesu nevjernici u kader, kader je jer ga nije čuje. I kad se kaže kader, ne bilo koji kader. Ne proricanje sudbine tamo od neke gatare ili gatara. Nego Allahov određenje, Allahov kader oni poriču. Ili ovi se pravdaju s njime kad čine zlodjela, otpadništvo i tako dalje, ono što im nije naređeno. Pa onda, doslovno, znači tako, baza na njihovom vjerovanju, nema razlika među Allahovi evlija i šeitanovi evlija. Znači Allahovi iskreni robovi i šeitanovi robovi isto. Griješnici, pobožni, maltane, sve isto, ništa to. Stanovnici dženeta, džehenema, sve isto. Znači, dotle su došli, jel? Ali Kur'an se suprotstavlja. Kaže, zar ćemo postupiti sa onima koji vjeruju i čine dobro, kao sa onima koji prave nered na zemlji? Ili zar ćemo postupiti sa onima koji se grijeha klone isto kao i sa griješnicima i sure Sada? Ovo je retoričko pitanje. Znači, neće sigurno biti. Zašto? Kako to znamo? Pa znamo iz onih brojnih ajeta i hadisa koji govore o
onima sa kim Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan na dunjaluku, a samim tim i na ahiretu, a i onda i dešavanjima na sudnjem danu, i onda kako vaga isto vaga, kako neki sa Allahovom milošću u dženet, a neki sa srdžbom njegovom u džehennem. Vječno i za uvijek jedni i drugi. I tako dalje. Isto tako iz ajeta, misle li oni koji čine zla djela, da ćemo sa njima postupiti jednako kao sa onima koji vjeruju i dobra djela čine, ili da će im život i smrt biti isti. I sura Džafija. Isto tako i sura Al-Kalem, zar ćemo muslimane sa nevjernicima izjednačiti. I to se spominje, znači doslovno, muslimane i kriminalce, ove zlikovce. Pa ovdje u kontekstu neki prevode kao muslimane i nevjernike. Može to biti, ali onda je to ograničeno značenje. Jer ispravno je znači muslimani i kriminalce. Zašto? Pa ima oni dobri muslimani, ima oni muslimani kriminalci. Tako da će biti bolje muslimanima sa više dobre djela nego oni muslimanima sa manje. Tako da ima i taj aspekt. Ali uglavnom ajet i završava šta vam je kako rasuđujete. Znači neće biti isto nikako, nigdje. Ni s jednim ni s drugim. Nisu ista djela. Nije isto vjerovanje. Nije isti kvalitet, ni stepen, ni vjerovanje, niti su djela ista. Niti iskrenost, niti znanje, ništa nije isto. Kako da bude potpuno isto jednako? Pa, odmah na početku, znači, ovoga ciklusa predanja, naveo sam ajeti hadisa i to jasno bilo po pitanju kadre. A onda sam evo govorio ovima što su zalutali, kao oni sektaši koji imaju određena neka mišljenja, inače oni drugi što imaju nešto od ovih, nešto od onih, jel? Pa, već sam napomenuo, jel, na početku, navodeći ajete hadise i to je to. A onda normalno islamski učenjaci su pisali brojne knjige i držali predavanje i dan danas se to radi, alhamdulillah, jel, gdje se navodi isto, znači to, na takav način, znači navode se ajeti hadisi i navodi se mišljenje, znači, islamski učenjaka, jel, i onda, normalno, zaključno sa izjavama ashaba i ljudi iz prvih generacija, onda i od ashaba neki su i prenosili, a neki su bili učenjaci, pa znači, računajući na njih svakako kao i na učenjake, jel? I onda, spominjajući, maltene sve učenjake od prvih pa do našega vremena, jel? I onda će to doći oni posle nas, jel? Ukoliko se ne desi sudnji dan i to, i onda će i oni pisati o tom isto govoriti. I onda muslimani, znači, navodeći, znači, ajete hadise i, znači, od ashaba i mišljenja i govore po tom pitanju, ovdje konkretno govorimo o kaderu i sve tako, jel? Generacija za generacijom pa su govorili šta nam je i kako nam je vjerovati, pisali su o tome ili tanje ili deblje knjige, znači sa više ili sa manje informacija. I spominjući, znači, na onome na čemu su bili, znači, muhađiri i ansarije, normalno, ajeti hadisu, tu normalno da je istina ono što je Allah rekao i što je Džibril donio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, jeli, i to je poslanička uputa, jeli. Ali bitno je spomenuti, znači, muslimane, pogotovo muhađe i ensari, jer su oni posebno spomenuti u Koranu, istaknuta njihova vrijednost u svemu. Pa tako i onome u čemu su oni vjerovali, normalno, u čemu su oni bili. A nije to slučajno jer Allah subhanahu wa ta'ala, kako znamo, rekao za njih u Kur'anu da je on zadovoljan s njima. I oni zadovoljni s njim i zadovoljan da im islam bude vjera. Jer oni su to prihvatili iskreno. I potom je živjeli i umrli. Pa je sasvim jasno, potvrđujemo one stvari što mnogi ovi ne potvrđuju. Da je Allah subhanahu wa ta'ala stvoritelj i da su sve stvari u njegovoj vlasti, u njegovoj ruci, pa potvrđujemo i njegovu osobinu da ima ruku, jel? Ruke, to se isto spominje u Koranu. I u njegovoj vlasti je, znači, sve što se desi, što se pojavi sa svim tim osobinama, bio to proizvod ljudskih ruka ili ne, jer se spominje u Koranu, jel, u suri Safat, Allah stvara i vas i ono što vi radite. Allah subhanahu wa ta'ala je i slavljen i uzvišen
i ima znači uzvišena i svojstva i osobine, esma ove sifat, a isto tako znači uzvišena imena, a isto tako Allah subhanahu wa ta'ala je uzvišen, uzdignut iznad arša i na takav način iznad svojih stvorenja, a to znamo detaljno iz hadisa koji govori o Isra i Mirađu, pogotovo znači o Mirađu, jer gdje je Muhammed s.a.v. došao najbliže do Allaha subhanahu wa ta'ala. To je jasno, znači iznad sedam nebesa. Pa što je Allah subhanahu wa ta'ala htio, to je bilo, a što nije htio, nije ni bilo. Ništa se ne dešava, niti biva, niti se može desiti osim njegovom voljom i moći. Neke stvari Allah subhanahu wa ta'ala znači naređuje, neke stvara, a u nekim situacijama to se poklapa, znači Allah najbolje zna, jer dao sam primjer i zato. Ima nekad odredba, dozvoli da se nešto desi, a nije zadovoljan s tim, kao što znamo iz Kur'ana, nije zadovoljan da njegovi robovi čine kufr. Iako je dozvolio da se to desi. Dalje, rekoh, ništa ne biva osim njegovom voljom i moći. I nema, znači, to nešto nedostupno i nešto nemoguće za Allah subhanahu wa ta'ala. Imaju neke stvari što Allah ne radi. Znači, kad je rekao za sebe da je živi koji ne umire, znači neće umrijeti, ne može umrijeti. I to je osobina i svojstvo perfekcije, a nije to ograničenje, kao što neki kafir hoće da kažu. I ono što se spominje u Kur'anu, on je nad svim kadar. Ne zažali ništa da to ne može da uradi. Imaju neke nelogične, nenormalne stvari što neki kafiri govore. Pa jedan od njihovih govora je bio, može li stvoriti toliki kamen da ga ne može dići? Pa mi možemo njima odgovoriti da je to nenormalno ludačko pitanje. Ne radi se tu o moći, nego o znači, silovanju na jezik, udaranje znači, na razum, na pamet čovjeka. A pošto je to prljanje mozga, dobrodošli u mesdžide, dođite kod nas, mi ćemo vam oprat mozak, jer vam je prvi, pa ćemo izvršiti obred pranja mozga. I onda ćemo vas programirati da budete normalni. Jer vas je očito zafatio neki virus ludila i tako dalje. Pa ja pitam onda njih, možeš ti nacrtati trokut? Ako kažeš da ne možeš nacrtati trokut, onda ja mogu da te pitam ili onda ne postojiš ti, ako ne možeš, jel? Ako kažeš da možeš nacrtati trokut, ja te onda pitam, možeš li nacrtati krug? Pa ako kažeš da ne možeš, onda možda i ti ne postojiš. Možda. Ako kažeš da možeš nacrtati krug, jel to se crta u školi, onda te pitam, možeš li nacrtati trokutasti krug? Ili možeš nacrtati okrugli trougao? Ti ćeš morati da kažeš, vidi, trougao je nešto što ima tri ugla, nije okruglo. Nešto je okruglo zato što nema uglova. Aha. Pa ako je to tako jezički, ako je to taka definicija i jezička i matematička, a to je ta dio logike što se prihvaća, onda nemoj postati tako ludačka i glupa pitanja. Jer ono što je nemoguće jezički, nemoguće matematički i teoretski, nije znači uopšte pitanje Allahovog kadera i Allahove moći, nego takvi su te stvari. Onda čuli ste isto od kafira možda, ko sam ja čuo, kaže može Bog u isto vrijeme i da posti i da ne postoji. To su bolan satanski ludorije. Zato što imaju problem sa svetim trojstvom, na primjer, što oni smatraju i tako dalje. I onda moraju svako ludilo da izmišljaju, da bi okrpili to svoje vjerovanje koje je uzgred, da spomenemo, nije ni spomenuto u Bibliji. Ne imenom da nema spomenuto trojstvo, nego nema ni koncepta toga. Osim nekih stihovi što su kasnije izbačeni kao falsifikat iz 13. stoljeća. Nema u starijim manuskriptima od toga, nego neko htio da izmisli da to ubaci. Pa i to što je izmišljeno, može se na to odgovoriti, znači odbija se to sa pameći, sa razumom, matematikom, jezikom i tako dalje. Suprotstavlja se drugim nekim stihovima što oni imaju i tako dalje. Ali moraju, znači, da davaju neku alternativnu realnost, da nešto izmišljaju jer jednostavno ne uklapa se to, ne ide nikako. Onda moraju da izmišljaju tako neke stvari. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je nad svim kadar i zna isto ono što je bilo i ono što će biti. Pa spominju neki učenjaci i dalje i kaže kao što zna ono što nije bilo i kako bi bilo da je
bilo. Znači, ovo se ne mora ni spominjati, ali eto. I to usput. I pod ovim se podrazumijeva, znači, sve. Što se tiče, znači, ljudi, sva ljudska djela i misli i tako dalje. Za neke nijetove rekli smo da će ljudi biti nagrađeni, za neke će biti kažnjeni. A ono što pane na srce, samo ono što se kaže, pomisli čovjek, pomisli nije isto, znači nijet. Zato čovjek neće biti pitan za takva zlodjela, za te zle misli, neće biti pitan osim ako i ne kaže, ako ne uradi po tome. Pa je razlika, znači, između ti misli i nijetova. Nije isto padanje nešto na pamet ili nešto se nađe, osjeti čovjek u svom srcu, nije isto to kao i nijet za nešto. Nije isto. Iako može biti isto mjesto misli i nijeta, jel? A navodio sam brojne ajete, a prvenstveno hadise, kažem hadise, ima mnogo više hadisa, ne moramo se pravdati. Možemo reći ima to u hadisima i u ajetima. Ne mora se svaki put prvo reći ajeti pa hadisi, jer to je neko onda prazno vjerje. Kao vas da moraš prvo smjeti Kur'an i sunet. Možemo reći mi slijedimo sunet i Kur'an. Nije nikakav problem to. Znači, nije, ne da, nema tu redoslijeda. Ima onaj neki tamo rivaj što nije hadis. Kao postupat ću po Kur'anu, pa ako ne nađem u Kur'anu, onda ću ja gledati u sunet, pa ako ne nađem u sunet, onda ću ja postupiti jel, po ijtihadu i tako dalje. To je izmišljeno, to je ušte hadis. To se suprotstavlja i Kur'an i sunetu. Evo, po svakom pitanju što govorim, navodimo i ajet i hadis. Navodimo sve informacije odjednom. Prema tome, to je neko prazno vjere, znaš, eto, ako spomeneš prvo hadis, odmah će vjeriti što to izbjegavaš Kur'an. Čije bolan izbjegavam Kur'an? Po čemu ga izbjegavam? Evo ga non stop čitamo, evo, držanimo dersove o slovima kur'anskim, o teđvidu predavanja, o kirajetima predavanja, gdje se to izbjegava Kur'an? Koji je to kafir da izbjegava Kur'an, jel? Ali se ono prepanu ljudi, pa. Ne treba se prepasti. Isto tako, Allah subhanahu wa ta'ala odredio sudbine stvorenja prije nego što ih je stvorio. Odredio je njihove momente, časove smrti i opskrbu njihova djela, sve zapisano, jel? I ko će biti sretan i nesretan, hoće li biti muško ili žensko, to još znamo, ono kad melek dolazi poslije 120. dana, to jeste onda 121. kad dolazi sa dušom, sa tim propisima. A još sam spominjao, znači, i posebne situacije se to posebno spominje, znači ono u Lejtul Kadr, noći kadra, pa onda ima ono i prije stvaranja, znači pisanje u Lehvu Mahfuz, Kaleb sve pero napisalo, to što se desiti i tako dalje. Onda posebno ono dolazi melek i tako dalje, navodio sam više tih situacija gdje se to stalno potvrđuje. Dalje, i mi muslimani isto vjerujemo u sve ovo što je spomenuto u Kur'anu i Sunetu. Znači da Allah subhanahu wa ta'ala sve stvorio i da njegova moć obuhvata sve, a i njegova, znači, želja i volja je bila zato da se desi isto njegovo istvaranje, njegova odredba i tako dalje. Sve se desilo njegovom voljom, da nije njegovom voljom, onda pripisuju ljudi širk, govore nečijem drugom voljom se to desilo. A njegovo znanje obuhvata, znači, sve. I prije toga što postoji, znači Allah je uvijek sve, od uvijek znao. I određuje i naredio da to bude zapisano prije nego što je to postalo, prije bivstvovanja, prije bitisanja toga i tako dalje. U Lehu i Mahfuzu zapisano. Ali mi ne znamo to. I možemo da odaberemo istinu ili zabludu i tako dalje. Mi smo obavezni, zaduženi smo onim što nam je naređeno, da činimo i isto onim što nam je naređeno da ostavimo, ne smijemo činiti, znači dužni smo da se klonimo, znači onoga što nam je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Dužnost nam je i obaveza nam je vjerovati u njegovo i obećanje i prijetnju i sve ono što spominje u Kur'anu i sunetu uopšte. I to mi radimo iz straha od Allaha subhanahu wa ta'ala, a i iz ljubavi. Mi volimo Allaha, mi volimo Allahov govor, mi volimo Allahovu odredbu, ali tražimo da nas spasi iz zle sudbine. Tražimo da budemo zdravi i veseli i sretni, da otkloni od nas nesreću i bolest. I ove neke bolesti i fizičke i ove psihičke, a i ove neke pogane kao što je oholost, zavist i tako dalje. I da imamo dobre i zdrave zube, na primjer, ili da ne budemo ćelavi, najmanje što neko pomisli stvari, ashabi su tražili, znači, dovom za cipale, znači za kajš, da izdrže, da ne pukne, da ne budu bosi i tako dalje. Znači, od Allaha subhanahu wa ta'ala se sve traži, ne treba se ustručavati.
čovjek zato to nije zabranjeno. A isto tako i traže se najveće, najbolje stvari. Kako ono spominje Muhammed sa selem, da čovjek bude odlučan u dovi, da ne kaže, eto, gospodaru, daj mi dženet ako hoćeš, nego i kad tražiš dženet, tražiš najveći stepen, ima i to iz hadisa, Firdeus. Ali treba čovjek da ne bude zaluđen, jer kad je jedan od ashaba tražio, kad ga je Muhammed sa selem pitao šta bi volio da učini za njega uslugu, šta bi htio, kaže da volio da budem s tobom u dženetu. Pa mu je opet rekao da ima nešto što treba da čini, jer recimo da pojača namaz, da bude više na seždi i tako dalje. Znači ima nešto što se treba činiti. I obavezno je vjerovati, znači, u kada i kadr. Znači Allah određenje ili naredbu da se to desi. Znači u nekim kontekstima kada i kadr odnosi, koristi se kao sinonim. E sad, što jezički u nekoj situaciji može biti neka mala razlika, znači nema to veze, uzimamo u obzir i to, jel? Jer je Kur'an i Sunet, to jeste zadnja objava došla na arapskom jeziku i apsolutno je nužno vjerovanje, znači, shodno arapskom jeziku, jer ne možeš tumačiti nešto u duhu drugog jezika i shvatati kako nije shvaćeno, jer bitno je koji jezik znamo iz Kur'ana, ali svaki put kad Allah subhanahu wa ta'ala šalje poslanike, kaže uvijek da ih šalje, znači, jeziku njihovog naroda, jel? E sad, posebnost je opet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, što je poslan svim ljudima, ali je poslan i svome narodu između ostaloga, a i svim ljudima. Pa opet, Kur'an nije neki tajan jezik, nije ko što ovi imaju neki ograničene neke tako objave na malo ljudi ovo ono, jel? Nego ima puno, znači, i Arapa i arapski jezik je poznat, uči se, malte ne, u svim zemljama svijeta, bilo da su oni Arapi ili da nisu, imaju u njihovim programima univerzitetskim, fakultetskim, na sveučilištima njihovim uči se isto arapski jezik, od njih samih, jel, i tako dalje. Prema tome nije to tajan jezik i nije da ima šaka Arapa, nego ima stotine miliona Arapa i tako dalje. Nije da se ne može do toga znanja doći, nije da nema riječnika ili da nema knjiga iz arapskog jezika, iz gramatike, iz ovoga, iz onoga, jel. Nije da nema ni arapske poezije i tako dalje. Nije da nema prevoda. Niti Kur'ana, niti hadisa. Normalno da fali i prevodi hadisa. Nisu svi hadisi prevedeni ni na jedan jezik. Pa to je katastrofa. Katastrofalno, znači. Ako mi Allah da milione, jel, ja ću se pobrinuti, da budu ti prevodi odrađeni. Znači, svi hadisa, inša Allah, mogu imati nijed za sad. Zato, ali čim dođe za to, inšala, mogućnost, pobrnuć se da budu prevedeni, znači, hadisi, pa ili direktno prevodiš na svoj materni, na primjer, jezik. Zašto kažem pare? Treba unajmiti tim prevodioca i tim ovih, jeli, muhadisa koji će ocijeniti te rivajte. Tako dalje. A onda nešto kad bude prevedeno, recimo, na naš jezik, pa možeš automatski prevesti na ove jezike iz okolnih država, jer je što se tiče razlika između onoga što se politički naziva jedan jezik, skoro nikakve da nema. Drugo je sad što treba država, što treba narodu, što mi nismo oni, znači, ili da smo oni, ne bi to smetalo, jel, po rođenju i tako dalje, zato nije čovjek pitan, ali bitno je da kad nismo oni, na primjer, kad nismo ni drugi, nema laži. A to i da jesmo, nije bitno kog si naroda, bitno je koje si vjere. Jer u islamu je ono da brat je mio, ma koje nacije bio, ako je musliman bio. Ili ako je muslimanka bila, sestra je mila. Ma koje nacije bila, jel? Isto tako Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja u zabludu onoga koga hoće, a upućuje na pravi put onoga koga hoće, a ljudi imaju slobodnu volju. Pa znamo, znači, ono men ješa ili tedžvijski men ješa, da je to, znači, i koga on hoće, a i onoga ko hoće da bude upućen. Jer normalno, ako hoćeš istinu, do nje možeš doći, nije nemoguće.
I treba, znači, ignorirati mnoge stvari da to čovjek nekako izgubi iz vida, mu se zametne, to jednostavno ne može doći do istine. Znači, u islamu se toliko danas priča i piše i laže i ovako onako i dostupan je Kur'an i Sunet. Malta ne svakome, kako može da promaši čovjek da ništa o tome ne čuje, navodno tvrde da ništa, normalno oni mnogo više znaju. Kad im treba, znamo one kad dolaze u mešćid pa da se ogriju, jeli, prije nego što će otići u disko ili neki klub. Ili prije nego što će otići na posao i nešto, pa ono uđe, samo sjedi i leži, neće da klanja. Šta je ovo kaže? Pa kaže ovo sa Allahove kuće. Pa šta, mene posjećaš da je to Allahova kuća? Znači, pošto je Allahova kuća, možeš ti doći tu kad hoćeš, jel, raditi šta hoćeš, jel? I mi trebamo to plaćati, jel, čistiti, jel, riba to. Servira tebi. Dođeš u Allahovu kuću, nećeš da se moliš Allah. Kad je vrijeme namaza, ono, ljudi klanjaju sada, on sjedi tamo, kaže, pa Allahova kuća ovo. Tako znači. Ima on isto munafika, tako što su ono, kupili publiku, kao sad će on postati neki pjevač, sad će neka sestra nešto da priča, ono kasnije totalno ono više nema uopšte košnica islamski, kad postanu poznati, ono što se kaže mainstream, malta ne prihvate i kafri, jer oni koriste onu islamsku publiku. Neće ove neke male ove vještečice sa 13, 14 godina, 15 do 16, neće da trče za ovim nekim pjevačima kafrima, ali pojavi se neki kao musliman, eto ima neki osjećaj, malo on je neki Arab tamo, pa ona je neka Arapčića tamo neka. Arapkinja, pa on je neki malo tamo Pakistanac, pa ona malo nešto osjeća pakistansku ljubav, pa trči malo za njim, ono, neće trčat za onim kafirom, muzičarom, ali malo će za njim, pa ono, počne ono malo da pjevaju na šid neke pjesmice, pa ono, hajde malo popusti tu, pa se malo slikaj sa ženama, ovo ono, pa zagrli ovu sa hijabom, poljubi ovo, ima ti zalutali djevojčica ili mladi žena, i onda malo pomalo on završava koji oni kafiri, to je razlad čovječe na sve strane. Šta je sad to? I onda oni kažu, a ja sam vas da taki bio. Ja sam vas da tako je bio, ja sam vas da tako mislio. Kaže ono, ja nisam pokazivao ljudima da ja ono, činim zinalo, da ja pijem malko, da idem po klubovima i to. Ali ja sam vas da tako radio. Kad je sad, znači, odskočna daska mu je bili ovi glupaci, jel, sa bradicama i ove glupače sa hidžabčićima, jel. Zašto bradice? Pa ono što malo bradu puste, ili što su mladi. A zašto hidžabčići? Nije to šprdanje normalno sa vjerom, nego s njima šprdanje. Zato što ono, nose polu hidžab, ono, znaš, ne pokriva kako treba. Kosu, ono izađe malo kosa, izađe uši i tako dalje. Pa je to to. Lako je to objasniti, lako je to reći, zašto je to tako spoji? Jer ako je nešto pola, onda je to ono diminutiv, naš, ona smanjena riječ. Ima ona ptica, ima ona velika ptica, haptičetina. Ima ona mala ptica, ptičica, jel? Pa nije negativno reći, ako neko ima veliku bradu, kaže ima čovjek bradurinu. Nije sad to ruganje i smijavanje s bradom, to je znači riječ za nešto veliko, ima brada, ima bradica, ima bradurina, znači nije ruganje, ništa. Ni jedno, ni drugo, ni treće, nego je samo konstatacija. Isto kao što je znamo iz islama da nije zabranjeno reći onaj tamo bijelac čovjek, ili onaj crnest tamo. Ili da se kaže onaj dugi ruka. Ili da se kaže onaj niski čovjek, ili da se kaže onaj debeli čovjek. Nije to laž, jer ako se ne zna neče ime, i tako dalje. Jer pita neko ko ne zna Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pita, kaže, ono bahne, kaže, ko je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Kaže, onaj tamo čovjek bijele puti. Jer je bio bijele puti od onih tamo. Jer ista im odjeća bila, nije sjedao na uzvišenom mjestu, znači, nije imao prijestu od zlata, ništa. Sjedi s ljudima, ista odjeća, istu hranu jede i tako dalje. I nikakve razlike nije vidio ovaj, nego da kaže, to je onaj čovjek bijele puti. Jer je bio bijeli od ostali ljudi. Zadesio se tako. Pa nije to rasizam, već bijel čovjek. Bijelac ili crnac. I to kad se kaže crnac, možda je čovjek kafene puti. Ne kaže niko onaj kafeni, nego tako je jezički je crnac, nije to ni laž. Za nas se možda kaže o bijelac čovjek. Jesmo li mi bijeli? Nismo. Ali ono, jezički je bijelac. Nije znači svaka ta stvar, to su jednostavno nedostaci jezika. I ta jezička logika isto ima mahanu, o tome sam prije govorio. Naprimjer, nazovete neki prijatelj ako imaš taj luksus da ga imaš, ili nazovete neka jaranica ako imaš luksus da imaš neku prijateljicu, pa pita gdje si, šta ima, hoćemo izaći, neđe šta radiš, ti kažeš on ne radim ništa, nisi slagao, nisi slagala, sigurno da nešto radiš, sjediš, ležiš, pričaš, dišeš, razgovaraš s njim ili s njom na telefon, nešto radiš, ali ka, u običnom govoru kao ne radim ništa, znači ono kao ne radim ništa posebno, na primjer slobodna sam, hajmo neđe na nešto halal ili i tako dalje. A isto tako, znamo iz Kur'ana, ljudi neće htjeti ništa osim onoga što Allah hoće. Ne možete vi htjeti željeti osim onoga što Allah ne želi
ili neće ili hoće, pa mora ti i tako. Ali opet nije prisila, jer mora biti, znači, kadra. Ako ne prihvate ljudi kadra da je Allah subhanahu wa ta'ala to odredio i propisao, onda vjeruju da ima neko drugi što to čini. Jer nema da je to ni od čega. Nema znači da nešto bude iz ništa. Pa ili vjeruješ da je to od Allaha, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu, a to znamo i suneta da je to od njega, ili će zanijekat to pa će biti kaderija kafir. Ili ćeš reći, aha, pošto je odredio, onda smo i prisiljeni. Onda ćeš biti džebrija zato što vjeruješ u prisilu. Očito da je nema. Očito da je ljudima dato da mogu da vjeruju i da ne vjeruju. I da čine dobro i da čine loše. Sami odabiru to. To vidimo po ljudima što su bili nevjernici pa prihvate islam. To vidimo po njima što su bili muslimani pa postanu otpadnici. Vidimo i mi po njima, a vide oni sami. Znaju oni sebe. E sad, hoće li lagat, neće, to je za nas nebitno. Pa onda, inšallah, nastavit ću još u ovome smislu, ima još što tu da se kaže. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.